Od 9. do 27. decembra 9 kandidata iz Leskovca prolazi obuku za instruktore za rad u stalnom sastavu biračkih odbora. Reč je o obuci koja se u Srbiji realizuje prvi put. Od ukupno 787 poljoprivrednih proizvođača koji će ove godine dobiti subvencije iz gradske kase, danas u Domu kulture u Grdelici uručeni ugovori za njih 77 iz grdeličkog kraja, za što je opredeljena suma od 2,7 miliona dinara. Novac će na račune ovih poljoprivrednika biti uplaćen u ponedeljak 16. decembra. U mesnim zajednicama Centar, Lipova bara i Čuka danas je održana akcija preventivnih lekarskih pregleda. Učešće u akciji uzeli su i radnici Centra za socijalni rad koji su obilazili socijalno ugrožena domaćinstva. Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo je Panorama televizije Leskovac. Moje ime je Milica Veljović. Od 9. do 27. decembra 9 kandidata iz Leskovca prolazi obuku za instruktore za rad u stalnom sastavu biračkih odbora. Reč je o obuci koja se u Srbiji realizuje prvi put. Cilj obuke je da se kroz teorijsko i praktično obučavanje unapredi nivo znanja i veština neophodnih za rad u biračkom odboru, čime će se podići kvalitet sprovođenja izbora. Devetoro njih koji prođe ovu obuku kasnije će obučavati ostale članove. Ideja je da se podigne nivo znanja biračkih odbora kako bi oni bili u stanju da kompletan izborni proces provedu u skladu sa svim zakonima i procedurama Republičke izborne komisije. Sama obuka je bila koncipirana tako da je bio prvo taj teorijski deo, znači sve ono što zapravo sami propisi sadrže vezano za sprovođenje izbornog procesa, a onda su neke stvari rađene u praksi, tipa, na primjer, vezano za vođenje zapisnika, za popunjavanje ovih logičkih formulara koji se popunjavaju, u kojima se zapravo najprije nose rezultati glasanja, pa se kasnije prepisuju u zapisnik, kada se, na primjer, tu javljaju greške, kako se te greške ispravljaju, znači nešto što se u praksi vrlo često dešava samim članovima biračkog odbora i na koji način da, ako, na primjer, do grešaka dođe, članovi biračkog odbora te greške ispravljaju. Obuku instruktora obavljaju članovi radnog tela koje je formirano na jednoj od prethodnih sednica RIK-a. Ovo je mera za unapređenje izbornog procesa, a kroz podizanje znanja i svesti kod članova biračkih odbora izborni proces će biti na višem nivou, rekla je Nataša Jovanović, predsjednica Gradske izborne komisije. Konkretno, znači, sama obuka instruktora predstavlja novinu u odnosu na prethodni period i sam cilj, odnosno razlog zbog čega se ova obuka instruktora sprovodi, jeste zapravo jedna mera za unapređenje samog izbornog procesa. I cilj je zapravo bio taj da se podigne nivo svesti najpre samih članova ove biračkog odbora, ali i nivo njihovog znanja i nivo njihovih veština vezano za rad samih biračkih odbora, a to posredno utiče i na sam izborni proces, odnosno da se izborni proces provede u skladu sa propisima koji regulišu sam izborni postupak. Sama obuka imala svoj teorijski deo i praktični deo. I na kraju obuke su kandidati polagali test. Birački odbori su drugi organ za sprovođenje izbora. Nisu stalnog karaktera, već se obrazuju za svake izbore posebno. Na teritoriji grada Leskovca ima preko 150 biračkih mesta. Od ukupno 787 poljoprivrednih proizvođača koji će ove godine dobiti subvencije iz gradske kase, danas su u Domu kulture u Grdelici uručeni ugovori za njih 77 iz grdeličkog kraja, za što je opredeljena suma od 2,7 miliona dinara. Novac će na račune ovih poljoprivrednika biti uplaćen u ponedeljak 16. decembra. Među 77 poljoprivrednih proizvođača kojima su uručeni ugovori o dodeli subvencija, našle su se i dve žene koje se zajedno sa ostalim članovima svoje porodice više decenija bave poljoprivredom. Radimo već 20-30 godina stočarstvom i pšenica, kukuruz i to je. I stočarstvom samo. Koje se sve baviti u porodici? Pa ja, suprug. Deca pomalo pomažu i tako. I ove subvencije kupit ćemo još neku mašinu. Upotrebit ćemo za neku drugu mašinu da kupimo ponovo i za neka sredstva ostalo. Dodela podsticajnih sredstava jedan je od načina lokalne samouprave da pruži podršku i osnaži poljoprivredne proizvođače. Ove godine je 90 miliona, već iduće godine idemo preko 110 miliona podsticaja. Pri tome vas molim da vodite računa o tome, zadruge sve više imaju značaja, svake godine po nekoliko zadruga dobiju istu količinu novca kao i sada što mi dajemo i preko 30 miliona dinara,
tako da pratite ove zadruge koje su dobile podsticajna sredstava od Republike Srbije, od vlade Republike Srbije i mislim da će nam to i te kako značiti. Samo se kontinuiranim vrednim radom mogu postići velike rezultati i to je vizija kojom se rukovodimo. Trudimo se da ne zapostavimo ni jedan kutak našeg grada, jer imamo jasan cilj da svi članovi našeg društvene zajednice imaju što bolje i povoljnije uslove za život i rad. To naravno podrazumeva i stvaranje boljih uslova za bavljanje poljoprivrednom proizvodnjom, jer je naš kraj nadaleko poznat po vrednim i uspešnim poljoprivrednim proizvođačima i kvalitetnim i zdravim proizvodima. Do kraja godine iz gradske kase biće izdvojeno ukupno 30 miliona dinara za dodelu subvencija. U mesnim zajednicama Centar, Lipova Bara i Čuka danas je održana akcija preventivnih lekarskih pregleda. Učešće u akciji uzeli su i radnici Centra za socijalni rad koji su obilazili socijalno ugrožena domaćinstva. O značaju ove akcije možda najbolje svedoči podatak da je samo u prvih sat vremena u mesnoj zajednici Centar pregledano preko 40 osoba. Kardiovaskularne bolesti u sadejstvu sa povišenim nivom šećera u krvi i štetnim efektom šećera na sva naša tkiva i organe dolazi u stvari do razvoja najvećeg broja smrtnih ishoda u našoj zemlji. Zbog toga je bitno da redovno obavljamo ovakve preglede, posebno u zimskim mesecima. Ono što je bitno jeste da im na ovaj način omogućavamo redovnije kontrole, kako pacijentima koji su na hroničnoj terapiji, tako i pacijentima kod kojih se u okviru ovih pregleda prvi put otkrije neki problem sa zdravljem. Ono ka čemu mi težimo jeste da pored ovih pregleda koje radimo, uvek pacijentima pružimo i dovoljan broj saveta, nebitno da li se radi o uzimanju hronične terapije ili je prosto potrebno njima objasniti pravilan higijensko-dijetetski režim, to jest korekciju ishrane, uvođenje fizičke aktivnosti ili recimo prestanak pušenja koji je jedan od glavnih kofaktora za nastanak već pomenutih oboljenja. I ovog puta lekari su istakli značaj prevencije kao jednog od osnovnih uslova za očuvanje zdravlja. Prevencijom do očuvanja zdravlja je jedna od glavnih misli kojom se mi u medicini vodimo. Upravo zbog toga organizuje se ovaj vid akcija koje mi vrlo rado podržimo svakog vikenda. Akcija preventivnih lekarskih pregleda sutra će biti sprovedena u Donjoj Jajni, Palikući, Ruderu i mesnoj zajednici Morava. Da podsjetimo, reč je o akcijama koje organizuje Leskovačka opšta bolnica, Dom zdravlja i Lokalna samouprava grada Leskovca. U nastavku panorame saznaćete koja knjiga je predstavljena sinoć u Narodnoj biblioteci u Leskovcu. Sa kojim rezultatom su košarkaši zdravlja savladali ekipu Konstantina iz Niša. I kakvo nas vreme očekuje sutra. Gradske službe u saradnji sa članovima mesne zajednice danas u Turekovcu sprovele akciju uređenja javne površine i čišćenja divlje deponije. Ovom prilikom u selu Turekovac uklonjena je divlja deponija koja se prema rečima Ljubiše Cvetanovića, predsjednika te mesne zajednice, stvara već 15. godina. Ove divlje deponije se stvaraju stalno, znači to je period unazad možda 10 do 15 godina. Znači od par puta su čišćeni, mi tim nesavjesni građani opet po svojoj savjesti to rade. Ujedno bih posjetio da će ova akcija trajati danas i sutra, pošto ćemo imati da čistimo i deo groblja, deo pored reke i tako, znači imat ćemo i bankine od centra sela do Evanskog puta. Akcija čišćenja i uređenja javne površine u selu Turekovac sprovedena je uz pomoć javno-komunalnog preduzeća Komunalac, Odeljenja komunalne milicije, kompanije Por Werner Weber, a uz organizaciju Odeljenja za zaštitu životne sredine grada Leskovca. Knjiga Mitovi srpske istorije istoričara Dejana Ristića predstavljena je sinoć u Narodnoj biblioteci Radoje Domanović. Iza sažetog opisa Mitovi srpske istorije krije se želja autora da zainteresovanima ponudi osvrt na pojedine dragocene segmente nacionalne prošlosti i kulturnog nasljeđa koji se uistinu nalaze na razmeđi istorijske stvarnosti i tradicije, odnosno legende i mita. Mi kao stari evropski narod koji je na ovom podneblju čitav niz vekova baštinimo pored beskrajno dragocene, veličanstvene istorije, baštinimo izuzetno bogatu mitsku tradiciju i naša mitologija je zaista veoma dragocena, nju treba dobro poznavati i ljubomorno čuvati.
I mitologija i istorija se s vremena na vreme prepliču na jedan lep način i međusobno nadopunjuju kao nekakva pletenica. Ono što je možda na neki način prednost ove knjige, to je što je unutar korica jedne knjige sadržano 20 najznačajnijih nacionalnih mitova koji su poređani hronološki, dakle od najstarijih do najmlađeg. To je jedan izbor. Počinje sa onim čuvenim zlatnim viljuškama Stefana Nemanje, to je čuveni mit koji je demitologizovao jedan od naših najvećih savremenih medijevista, to je dr. Aleksandar Uzelac, u svojoj knjizi Krstaši i Srbi, koja je objavljena pre nekoliko godina. Knjiga Mitovi srpske istorije nije namenjena istoričarima, već najširem krugu čitalaca koji žele da obogate svoja znanja iz nacionalne istorije. Kvalitet određene knjige se procenjuje između oslog ne samo po njenom sadržaju, već to koliko je ona uspela da dopre do publike, a ova to knjiga nesumnjivo jeste. Dejan Ristić je istaknuti istoričar, prevodilac i scenarista, jedan od vodećih stručnjaka u oblasti integralne zaštite i upravljanja kulturnim nasljeđem. Bavi se diplomatskom istorijom, autor je većeg broja naučnih radova i knjiga, među kojima se posebno izdvaja Kuća nesagorivih reči, Narodna biblioteka Srbije od 1838. do 1941. godine. Košarkaši Zdravlja pobedili su sinoć pred svojim sugrađanima ekipu Niškog Konstantina sa 88-77 u utakmici 11. kola druge lige Srbije. Nišlije su bolje otvorile utakmicu i prvu četvrtinu rešile u svoju korist, ali su domaći igrači bili bolji u drugom periodu, pa su Leskovčani na odmor otišli sa 2 poena prednosti. U nastavku bolja igra košarkaša Zdravlja, koji su prednost pod koševima pretvorili u konačni trijumf sa 11 poena razlike. U sljedećem 12. kolu novi duel Leskovčana i Nišlija. Zdravlje gostuje u Nišu, gde će odmeriti snage sa ekipom Fair Play, dok Konstantin gostuje u Pirotu. A sada da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U nedjelju posle hladnog i ponegde maglovitog jutra očekuje se sunčan dan sa temperaturama između 13 i 17 stepeni. U ponedjeljak i utorak biće veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalne temperature kreteće se u intervalu između 15 i 19 stepeni. Ponegde na jugu i jugozapadu temperature mogu dostići i 20 stepeni. U pojedinim krajevima prizemna strujanja biće slaba, tako da postoji mogućnost da se ponegde magla, sumaglica ili niska oblačnost zadrže veći deo dana. U tim krajevima temperature će biti znatno niže i kreteće se oko 10 stepeni. Jutarnja temperatura u Leskovcu, sutra 2 stepena, maksimalna dnevna 12 stepeni. Početkom nedelje temperatura u blagom porastu. Da se podsjetimo još jednom vesti koje su obeležile ovaj dan. Od 9. do 27. decembra 9 kandidata iz Leskovca prolazi obuku za instruktore za rad u stalnom sastavu biračkih odbora. Reč je o obuci koja se u Srbiji realizuje prvi put. Od ukupno 787 poljoprivrednih proizvođača koji će ove godine dobiti subvencije iz gradske kase, danas u Domu kulture u Grdelici uručeni ugovori za njih 77 iz grdeličkog kraja, za što je opredeljena suma od 2,7 miliona dinara. Novac će na račune ovih poljoprivrednika biti uplaćen u ponedjeljak 16. decembra. U mesnim zajednicama Centar, Lipova bara i Čuka danas je održana akcija preventivnih lekarskih pregleda. Učešće u akciji uzeli su i radnici Centra za socijalni rad koji su obilazili socijalno ugrožena domaćinstva. Poštovani gledalci, bila je ovo Panorama televizije Leskovac. Hvala vam na pažnji, prijetno veče.